ciljem rasta domaće proizvodnje voća i povrća i ukidanja zabrane izvoza jabuka iz Bosne i Hercegovine u Rusiju, institucije Republike Srpske preduzele su niz konkretnih koraka kako bi voćari iz Srpske ponovo dobili šansu da svoje proizvode plasiraju na rusko tržište. U Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske ističu da su u saradnji sa Inspektoratom Srpske predano radili kako bi otklonili sve nepravilnosti koje su dovele do spuštanja ruske rampe. Voćari u Srpskoj, u čijim se voćnjacima jabuka sačuvala od vremenskih nepogoda ovih dana, zadovoljstvo ne kriju. Zasadi puni roda, a ponovo odobren izvoz jabuka na visoko cijenjeno i posebno značajno rusko tržište. Voćare u Gradišci obišao ovih dana ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Mirko Šarović, kojim su proizvođači ukazali na činjenicu da sertifikati za spoljnotrgovinske komore BiH, koji im je neophodan za izvoz, čekaju oko 3 dana, što im, kako su rekli, stvara velike troškove. Pa evo, glavno, obrazac A4 koji je problematičan, znači mi tražimo da certifikati i potrebna dokumentacija da se daje na samoj granici i u Gradišci i na granicama koje su ovlaštene za izvoz. Znači, to je jedan od najvećih problema koji imaju izvoznici u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, pošto se po dan, dva, čak i 3 dana, kada su petak, subota i nedelja, čeka na papirologiju, a to je roba koja ne može da čeka, a zna se da i 7 dana putuje do Ruske federacije. Voćari su iznijeli i određene zahtjeve, posebno kada je u pitanju dokumentacija, pojednostavljenje. Sa moje strane sam rekao da može sve, u svemu možemo da se dogovorimo, ali to ne smije da ide na uštrb sigurnosti i obezbeđenja da u Rusku federaciju ide samo jabuka koja je proizvedena u Bosni i Hercegovini. Nakon sastanka sa registrovanim izvoznicima voća i povrća za Rusku federaciju, Šarović je rekao da je na tržište Rusije iz Republike Srpske već otpremljeno 400 tona jabuka ranih sorti. Pred nama je, nadam se, jedna dobra sezona. Sektor voćarstva ima potencijala u Rusiju da izveze 100 miliona konvertibilnih maraka voća i naravno i povrća jabuka, posebno kao ključne kulture. Nastojali smo danas da postignemo saglasnost sa ovim učesnicima, voćarima, prije svega oko budućih poteza ključnih institucija koje su u lancu izvoza, da omogućimo da ovaj posao bude u interes samo za voćare i one koji se bave ovim sektorom, a nipošto za pojedince i manipulante koji su zloupotrijebili ovaj proces i 6 mjeseci smo bili bez izvoza u Rusku federaciju. U Rusku federaciju mora da ide samo jabuka koja je proizvedena u Bosni i Hercegovini, naglašava ministar Šarović. Ovo je posao za naše voćare, za naše jabuke. Poljaci mogu direktno da izvoze jabuku jednog dana u Rusku federaciju, ne treba da dolazi u Bosnu i Hercegovinu pa da je mi prepakujemo, jer onda korist ima samo pojedinac. Ja zaista imam potpuno jasan stav po tome, pozivam i voćare da zajednički prepoznajemo one koji se bave zloupotrebama. Kako bi voćarima bilo obezbjeđeno sigurno rusko tržište nakon ponovne zabrane izvoza, Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Srpske preduzelo sve neophodne mjere. Iz evidencije izvoznika izbrisana je sporna firma Frukt Company iz Bijeljine, kao i svi njeni kooperanti. Popisana su sva skladišta voća u Srpskoj, a izvještaj sa preostalim količinama dostavljen je Upravi BiH za zaštitu zdravlja bilja. Uspostavljena je evidencija izvoznika voća i povrća u Rusiju, u koju su upisani samo subjekti koji ispunjavaju uslove za izvoz, kažu resorno ministarstvu. Na zahtjev Rusije dostavili smo i kompletne podatke o obimu i proizvodnji voća i povrća po kulturama u Srpskoj, koji se redovno ažuriraju. Procjenjuje se i proizvodnja, ažuriraju podaci o mjestima proizvodnje, prerade i skladišta, dodaju iz Ministarstva poljoprivrede. Uz podsjećanje da vlada Srpske investira značajna sredstva u voćarski sektor, te da su od 2013. do 2017. godine voćarima uplaćena oko 22 miliona maraka.